Sve je spremno za predstojeću zimsku sezonu koja će ove godine biti pojačana i civilnom zaštitom, rečeno je posle redovne godišnje smotre mehanizacije zimske službe grada Novog Sada koju čine javno-komunalna preduzeća, parking servis, čistoća, put i gradsko zelenilo. Član Gradskog veća za komunalne poslove Zdravko Jelušić je posle smotre zaključio da su sva gradska preduzeća sa raspoloživom mehanizacijom i ljudstvom u potpunosti spremna za rad u predstojećim zimskim uslovima. Pa moram da naglasim da je grad Novi Sad uradio sve ono što je... radila u skladu sa zakonom, sa gradskim odlukama, jer smo... odobrili apsolutno svim komunalnim preduzećima sve ono što su tražili od nabavke nove mehanizacije ove godine po pitanju rada zimske službe, ne samo zimske službe, nego i drugih aktivnosti, redovnih aktivnosti. I moram da naglasim da je grad predvideo ukupno 396 miliona dinara za rad zimske službe ove godine. Iskreno se nadam da nećemo sve potrošiti kao što je bilo i prošle godine. Smotri mehanizacije i oceni pripremljenosti javno-komunalnih preduzeća za obavljanje zimskih poslova prisustvovali su članovi štaba zimske službe Novog Sada. Na raspolaganju je mehanizacija zelenila sa negde oko 60 mašina. U mehanizaciji gradskog zelenila imamo 3 nova kamiona koje su takođe na raspolaganju u zimskoj službi. Izlazimo na teren sa oko 140 zaposlenih, a ono što jeste u nadležnosti gradskog zelenila su autobuska stajališta, šetne staze u parkovima, prilazi Petrovaradinskoj tvrđavi, šetne staze na mostovima i na nadvožnjacima i kej je takođe ono što gradsko zelenilo čisti. Zimska služba javnog komunalnog preduzeća Put će biti organizovana isto kao i prethodnih godina, s tim što ćemo sad nešto imati u novih posipača. Ove godine smo nabavili 3 nova posipača i 3 nova hidrolične daske, tako da će oni su u zameni za stare koje smo rashodovali i što s toga tiče bit će kud i kamo bolje tretiranje saobraćajnica, a što ostalo ostaje sve isto. Mašine građevinske će biti 11 mašina aktivno kad bude sneg da bude da pada. Što se tiče vozila, ukupno ćemo imati 30 vozila sa posipačima i sa hidrauličnim daskama. Mi smo od ove sezone bogatiji za još 3 nove autočistilice koje će se u narednim danima naći na našim ulicama i značajno će nam pomoći u radu predstojeće zimske službe. I naravno tu je podizač, autopodizač koji takođe ima svoju ulogu u transportu soli. Grad Novi Sad je opredelio 396 miliona dinara za potrebe rada zimske službe. Takođe posebno bih istakao da će i ove godine biti angažovane jedinice civilne zaštite ukoliko dođe do ozbiljnih snežnih padavina, izjavio je Jelušić.